Predrag Koprivica kaže da je u rudniku i termoelektrani Gacko oduvijek bio prioritet zapošljavanje članova porodica nastradalih radnika i priznaje da je kada je njegov brat Mrgu 2005. godine poginuo na poslu zaposlena njegova supruga koja je tom platom hranila djevojčice od 9, 11 i 13 godina. Tadašnje rukovodstvo termoelektrane obavezalo se da će i djeca imati prednost pri zapošljavanju, da je to potvrdio i novi direktor Boško Kozomara prije 2 mjeseca, ali da se sada predomislio. Rekao nam je, to je bio petak, nek mala dođe u predljak, imam obavezu, ovako je rekao, živa istina. Imam obavezu, gledajte, ne znam ima li u vašem sektoru, nema ovamo, gledat ćemo negdje, imam obavezu, nek mala dođe na razgovor u predljak. U predljak je mala došla, sasvim druga priča. Preko vikenda je sigurno neko uticao na njega, šta i kako ne znam, što ga ne opravdava sigurno, jer ne može se uticati na... Kao čekaj konkurs, imat ćeš prednost kad bude konkurs. Predrag kaže da ne bi bilo ništa sporno dok čerka njegovog brata prođe konkursnu proceduru, ali kako tvrdi na taj način se u rudniku i termoelektrani Gacko godinama unazad ne zapošljava, a primljeno je na stotine radnika. Ali u zadnjih 5 godina niko nije primljen kod konkursa. Evo od ovoga našeg zahtjeva, u januaru je primljeno 4-5, ništa ja nemam protiv toga. Čak i podržavam što su primana djeca umrlih naših radnika, poginuli ih u saobraćaju, poginuli, sve svak treba hljeba da jede, nikoga ja nisam prozivao, niti sam protiv koga, ali ja znam da je naše dijete prioritet prioriteta, jer je ova firma dužna, zadužila je, ostavila ih je bez oca i bar jedno dijete. Da je jedno primljeno, za drugo ne bi tražili. Ono što Koprivica posebno ističe da mu je sindikat Gatačkog preduzeća dao punu podršku, građani Gacka, saborci njegovog nastradalog brata, ali da jednostavno i pored obaveze i obećanja da će se ovaj predmet naći pred upravom, direktori i njegovi saradnici uporno blokiraju da se o tome raspravlja. Imam podršku ljudi od boraca, saboraca, jer je moj brat bio borac prve kategorije, preko 40 mjeseci je imao ratišta. I bio komentarac, dobrovoljni davalac krvi, sve. I dođemo, ima podršku ljudi koji su mi predlagali da blokiramo ulaz, da pravimo. Neću ništa to da radi, sila mi ne treba, neću da se molim. Na ovaj način hoću da obavijestim narod da kažem šta se dešava u Gacku, na termoelektrani i kako se kabadahije vladaju i kako se gospodari života i smrti prave i davaju sebi za pravo da odlučuju ko će ljeba jest, a ko neće. Dok imamo iz pojedinih porodica, stranačko ili šta ja znam kako zapošljavanje, 6 ih zaposleno, treba im kombi da idu na posao. Pokušali smo dobiti izjavu i od direktora rudnika i termoelektrane Gacko Boška Kozomare, ali nam je sekretarica rekla da je na sastanku, da će biti upoznat sa našim upitom, te da će nam naknadno javiti. Međutim, nikakav odgovor nismo dobili.